Počela je svjetska olimpijada u robotici. E, pa o tome će moja draga koleginica Marija u nastavku. Idemo da vidimo gdje se nalazi i šta će to da nam prikaže. Upravo tako, Bojana, završila se u međuvremenu dok smo mi čekali zapravo da se realizuje ovo uključenje. Nalazimo se u srednjoj stručnoj školi Ivanu Skoković i sa nama su djeca koja su zapravo učestvovala na svjetskom robotičarskom takmičenju od 200 timova, odnosno 65 država. Oni su bili jedni od učesnika. A koje mjesto su zauzeli? Kako je bio njih? 23. mjesto. 23. mjesto. Sa nama je za početak Marko Narančić. Marko, želim ti dobro jutro. Dobro jutro. Šta je bio vaš zadatak da odmah krenemo od akcije, ajde tako da kažemo? Pa, zadatak je bio da ove kockice koje se nalaze na polju rasporede po kućicama i ove solarne panele isto tako i ove turbine da rasporedi kako zadatak nalaže. Možemo li mi to sada da pokrenemo? Možemo. No. Koliko je to bilo za vas zahtjevno? Evo, sad sam malo čas kazala i u uvodu 200 timova, vi ste bili 23. Opet svjetska je liga u toku. Pa nije bilo tako zahtjevno, malo smo se potrudili i jako izašlo je fino. Fino je ispjelo. Hoćemo mi da razgovaramo sa nastavnikom dok ti pokreneš cjelokupni proces? Može. Sa nama je Buto Abdović, profesor i njihov mentor. Želim im vama dobro jutro. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Pa ovaj plasman, šta to znači nama laicima? Je li to krupna stvar za budućnost crnogorskog robotičarstva? Da. Pa jeste, znači mi smo baš zadovoljni sa plasmanom. Prvi put je da neko iz Crne Gore učestvuje na takvom takmičenju. Inače, to takmičenje organizuje kompanija Lego od 2004. godine, otprilike oko 75.000 učesnika, što ste vi rekli, 200 država svijeta. U našoj kategoriji za srednjoškolce učestvovalo je 50 ekipa, znači to su sve ekipe iz tehnološki visoko razvijenih zemalja. 23. mjesto je za nas izuzetan uspjeh, jer vidjet ćete, mogu vaši gledaoci vidjeti na rezultatima VRO organizacije. Ostavili smo iza nas neke zemlje koje su daleko, daleko tehnološki ispred nas, od Amerika, Saudijska Arabija, Danska, na primjer, zemlja koja proizvodi Lego kockice je po plasmanu iza nas. Ovo što je, znači, 23. mjesto je izuzetan uspjeh upravo iz razloga, jer evo vidite ovdje, vaši gledalci mogu vidjeti, ta oprema s kojom mi raspolažemo za Crnu Goru i za naše uslove je wow, ali kad pogledate u svijetu sa kakvom opremom raspolažu, tamo čak postoje posebne laboratorije u kojima djeca rade i onda na tom mjerenju s njima, znači imali smo, da kažem ja, oskudnu opremu, ali sa radom i trudom učenika mi smo odradili, ja mislim, fantastičan rezultat. Ono što moram da prikažem gledaocima, ovo je od 2021. Jeste, dakle, ovo je najnoviji trofej upravo od Lego kockica. Šta je to što je potrebno ovoj djeci kako bi bili još bolji i šta je to zapravo što ih je sada dovelo do tako visoke pozicije? Pa ovako, znači, što se tiče naše djece, oni stvarno volje imaju i ovo im je sve izuzetno interesantno. Evo vidite, ovo je zbornica u kojoj naši nastavnici imaju vrijeme da između pauze za odmor, ali su ustupili. Čak vidite, kao škola pokušavamo da omogućimo, znači dali smo im zbornicu da oni imaju uslove za rad. Treba nam još malo neke te dodatne Lego opreme, tih nekih paketa. Kako to sve skupo? Lego paket je obična ta neka varijanta, elementarna je 500 eura. Znači, kada samo da imamo šta se dešava, Marko, jesmo li uspjeli da pokrenemo? Sada ćemo i okom naše kamere, pretpostavljam, zabilježiti to što je bio vaš zadatak, je li tako? Jeste. Koliko vas je bilo u timu? Pa, bilo nas je troje. Troje nas je, troje članova tima, po imenu Oki onaj. Koliko je sve ovo zahtjevan proces? Dobro, da objasnimo našim gledalcima koji to prosto možda nisu onako u toku sa tim tekovinama i novitetima kada su u pitanju roboti. Pa nije bilo toliko zahtjevno jer imamo volje i sa malo truda smo postigli 23. mjesto u svijetu. Sad, profesore, vi ste kazali da je tu potrebno još malo više opreme. Aha. Jesmo ga sad paralisali? Trebali smo pomjeriti ovaj papir, ali evo radi, ovo je
na primjer, bio dodatni zadatak koji je robot trebao da radi drugog dana takmičenja i na tom drugom danu odradili smo kompletan zadatak, tako da smo izuzetno, izuzetno zadovoljni. Koliko vam je otežalo, da kažemo, cjelokupno ova okolnost, takmičenje, sve u online svijetu, nekako niste uživo? Pa vidite, znači, ideja je bila ono i kad smo se prijavljivali, inače se takmičenje organizuju u jednoj zemalja domaćina, na primjer sljedeće godine je Njemačka domaćin, i ideje su u tu zemlju, tako da i djeci i meni je bilo negdje ideja da malo putujemo, ali evo, možda ovo online nam je bilo interesantno jer smo uključili baš dosta učenika. Znači, ne samo članovi tima, posebno bih istakao Bogdana Mujovića koji trenutno nije tu, malo je... Opravdanih razloga. Da, ali njega bih istakao, ali smo uključili i prvake i drugi razred. Kako primjećujete, kako je interesovanje djece? Evo, i mi smo i kroz naš program negdje izvještavali više puta da djeci od najmanjih uzrasta u osnovnoj školi se već interesuju za ove oblasti. Tako je, vi ste imali jedan insert vezano za elementari. Hoću da vam kažem, znači tu imate tri kategorije vezano za djecu. Elementari od 8 do 12, od 12 do 15 godina i mi smo srednjoškolski uzrast. Interesovanje djece je izvanredno, znači njihovo interesuje, njih interesuju roboti, ovo je sve neki početak programiranja, dobro, malo ovo za srednju školu jeste malo i napornije, baš je tu bilo dosta truda, mi na primjer od februara mjeseca smo bili se spremali do maja mjeseca za nacionalno takmičenje, znači to su 3 mjeseca nekog konstantnog rada, poslije toga još veća obaveza predstavljati Crnu Goru na svjetskom takmičenju, tako da evo proteklih jedno 2 mjeseca, 3, evo u ovim uslovima smo, koji su izuzetno... Jesu li roboti naša budućnost? Šta vi kažete? Šta kažu djeca? Hoćemo njih da čujemo. Pa, robot može da zamijeni neke poslove, ali vidjet ćemo, vjerujem će da pokaže. A kako se ti u svemu ovome odnosiš prema nekoj budućnosti? Da li bi ti volio da recimo budeš programer ili da ovo bude dio tvog budućeg zanimanja? Pa ja se već bavim ovim programiranjem i stvarno u bliskoj budućnosti bih volio da predstavljam Crnu Goru na svjetskom takmičenju. Već jesi? Već jesam. Hvala vam najljepše profesore što ste izdvojili vrijeme za Boje jutra i što smo eto uspjeli barem da prikažemo dijelić svega ovoga što ste pokazali i svijetu. Hvala vama što ste došli i dobrodošli uvijek kod nas. Hvala vam najljepše, eto uvaženi gledalci, dakle to su bili dio zapravo učenika i profesor iz srednje stručne škole Ivan Uskoković u Podgorici. Čuli ste dobar plasman od 200 timova na svjetskom nivou. Bojana, od nas toliko za ovo jutro.